U seriji Zabranjena jabuka će doći do određenih promjena. Nove promjene se odnose na glumački kadar, odnosno na jedan odlazak iz serije. Glumica Edje Dizdar će uskoro napustiti ovaj projekat. Priča njenog lika koji se u radnji ove turske serije zove Fejza se polako završava. Ostaje da vidimo u kojoj epizodi ćemo se oprostiti od Fejze i na koji način. Bila je ovo njena 22. uloga u dosadašnjoj glumačkoj karijeri. Pre Jasak Elme, Edje Dizdar je glumila u projektima Yetis Zeynep, Hekimoglu, Alef, Fi i drugima. Zapažena je bila u seriji Gunesing Beklerken, gde je 2014. godine glumila Meldu. Njena prva uloga u karijeri je Odskočna daska je bila TV serija pod nazivom En Son Babalar Duyar. Edje je u njoj tumačila lik Selin i pojavila se u 159 epizoda u toku 2002. godine. Glumica će sada na kraći odmor i ostaje da vidimo u kojoj to novoj seriji ćemo gledati Dizdar. Hvala vam što ste odgledali naš video. Zapratite naš kanal i u komentarima recite koje vesti i snimke želite da vidite.